الله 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 الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين طيبين الطاهرين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، svahvala i zahvala pripada Allahu uzvišenom, gospodaru svih svjetova, gospodaru sudnjega dana, milostivom, svemilosnom. Molimo ga uzvišenog da spusti svoj mir i blagoslov na našeg miljenika i posljednjeg od Božih poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, Ahlul Bejt, i na sve njegove drugove ashabe, vrle časne i plemenite, i na one koji njih budu slijedili i njihovu praksu do sudnjega dana. Imam Hakim u svojem Mustedreku bilježi hadis u kome između ostalog se navodi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Ad-du'a'u silahul mu'min. Dova je oružje vjernika. Ovaj hadis je izložen velikoj kritici od strane islamskih učenjaka koji se bave hadiskom naukom. Između ostalih i Imam Zehebi, koji je na početku rekao da je ovo dobar hadis, jer je i Imam Hakim rekao da je hadis ispravan. Nakon toga Imam Zehebi se povukao od ovog prvog mišljenja, pa je on rekao da je ovaj hadis daif zato što ima prekid u lancu i zato što u lancu ovog hadisa ima čovjek od koga se hadisi ne prihvataju. Šejh Albani za ovaj hadis kaže da je mauduh, odnosno apokrifan, izmišljen. Međutim, značenje ovog hadisa, braćo moja, značenje da je najveće oružje koje vjernik ima kod sebe jeste dova, jeste obraćanje uzvišenom gospodaru, jeste molba uzvišenom gospodaru, jeste traženje od uzvišenog gospodara koji je neovisan o svemu, koji je stvorio sve, koji upravlja svime, koji vlada svime, da mu pomogne u nekoj situaciji. Jer zaista je Allahu subhanahu wa ta'ala to lahko. Allah za nešto samo kaže budi i ono bude. Iza qada amran fa inma yaqulu lahu kun fayakun. I kada on nešto hoće da bude, kada Allah dželle šanuhu odredi da nešto bude, on samo za to kaže budi i ono bude. I kada ti kao vjernik iskreno i ispravno uputiš Allahu subhanahu wa ta'ala molbu, kao što stoji u jednom hadisu, Allah subhanahu wa ta'ala se stidi da ti te ruke koje si podigao u znak traženja nečega od njega uzvišenog, da ih vrati prazne. Da ih vrati da ti neku korist ne dadne zbog toga što si mu se obratio. Ovaj hadis od imama Hakima ima još produžetak. Ja sam uzeo ovaj dio. Prvi koji se tiče našeg dersa. Dakle, značenje da je dova, molitva Allahu subhanahu wa ta'ala i traženje od njega uzvišenog nešto u specifičnim situacijama jeste naše veliko oružje. وقال ربكم ادعوني استجب لكم.
Kaže Allah dželle šanuhu, a vaš gospodar vam kaže, zamolite me, tražite od mene, ja ću vam se odazvati. Wa idha sa'alaka ibadi anni, fa inni qarib, uđibu da'vata da'i, idha da'a. Ako te moji robovi, o poslaniče, upitaju za mene, dakle, ako upitaju ko je tvoj gospodar, pazite kako Allah dželešanuhu naređuje poslaniku sallallahu alaihi sallam, ako neko upita poslanika sallallahu alaihi sallam o njegovom gospodaru, ko je taj gospodar na koga se ti pozivaš da te je poslao, ti im mene kao tvoj gospodara opiši kao sljedeće. Dakle, pazite kako u ovom ajetu Allah dželešanuhu naređuje poslaniku sallallahu alaihi sallam da ga opiše. Reci im da sam ja blizu. U smislu da se odazivam svakom onome kome iskreno pozove. Dakle, šta nam Allah dželešanuhu poručuje između ostalog u ovom ajetu? O vjernici, pozovite me iskreno, a ja ću vam se odazvati. Zato što, ako uzmemo onaj hadis, se stidim da iskreno mome robu vratim prazne ruke koje je podigao moleći me za nešto. Što znači da mi kod sebe imamo savršeno, kompletno oružje koje ne može da uništi niti vrijeme, niti mjesto, univerzalno, koje važi za sva vremena i za sva mjesta. I svako ga može koristiti, ali ako ga nauči koristiti. Jer koja je korist sad neka dva afrička domorodačka plemena koja su u ratu? I sad Amerika kao jedna vodeća vojna sila u dunjalučkom, tehničkom i tehnološkom pogledu stane na stranu jednog od tih plemena i kaže: sad ćemo mi da naoružamo jedno ovo domorodačko pleme. I zapute tamo, upute onaj jedan nosač aviona, parkiraju ga tamo negdje uz neku njihovu luku i najnovije ono oružje. I helikoptere, i avione, i tenkove. I dođu i kažu tamo onom poglavici tog jednog plemena, kaže: evo, imaš sve vrste naoružanja. I sad oni se sa kopljama i sa strelama tamo okupe oko onog apača, jel, oko onog najsavremenijeg helikoptera kojeg, dakle, ciljaš 4 mete istovremeno, a ciljaš okretom glave, jel tako? Dakle, savršena tehnologija, danas najsavršenija tehnologija u tom segmentu vojne industrije i vojne tehnologije. I oni samo sad okupe se oko onog apača. I šta su dobili? Ništa. Znači, šta treba njima da se pojasni kako, dakle, pored toga što ti imaš, dobiješ sve savršeno tu ti pri ruci, ali ti to oružje ne znaš da koristiš. I onda danas muslimani, dakle, svjesni su toga da imaju to oružje, dova, molitva Allah subhanahu, ali ne znaju da ga koriste. Ne znaju da ga koriste. I onda, koja je fajda od tog oružja ako ti ne znaš da ga koristiš? Da bi znali da koristimo, između ostalog, dove, počet ćemo jedan serijal predavanja o ovom savršenom, kompletnom oružju za muslimane. A to je dova. To je obraćanje, iskreno obraćanje i traženje nečega od tvorca, gospodara, ljudi Allaha subhanahu wa ta'ala. Vi često, braćo moja, čujete kada neko krene na hadžu, pa često ljudi koji dođu da isprate toga hadžiju,
ako ste vi bili na hač, sigurno ste došli u toj situaciji, da dođe i neko i kaže, kada budeš na refatu, mogu li te zamoliti za jednu dovu? Jel' tako? I ti kažeš, možeš i uzmeš još blokče i da zapišeš ime toga i zašto da mu moliš, jel' tako? Za brata muslimana. I kad ti to zapišeš i on vidi i bude siguran da ćeš ti proučiti tu dovu na arefatu za njega, njemu bude lakše. Jel tako? Pored toga što on dovi Allahu subhanahu wa ta'ala, pored toga što on iskreno se obraća Allahu subhanahu wa ta'ala, on hoće da ispuni sve moguće uslove i što više načina da mu se ta dova primi. I on zna da si ti na putovanju. Jel tako? To je jedan od esbaba, od sebeba primanja dove. Prvo, ti si na putovanju. Drugo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi ima Muslim. Kada brat dovi za brata muslimana dok je na putovanju, za svog brata muslimana dok je na putovanju, a taj njegov brat musliman je odsutan od njega. Kaže Allah dželle šanuhu prima tu dovu i Allah dželle šanuhu je odredio jednog meleka kome je samo zadatak da stoji iznad glave takvim ljudima, takvim muslimanima koji dove na svom putovanju za odsutnu svoju braću. I stoji taj melek iznad glave i šta god ovaj moli za brata muslimana, ovaj melek kaže amin i tebi isto. Ti doviš za brata nešto, a melek tu dovu vraća i tebi. Melek. Pazi, melek. I kaže Imam Nevavi u komentaru ovog hadisa, kaže Selefu Saleh, ispravni naši prijethodnici, imali su običaj kada bi htjeli nešto da dove za sebe. Nešto bi njima trebalo. Koristili bi priliku kada su na putovanju i onda bi to što bi željeli sebi, oni bi to dovili na putovanju za svog odsutnog brata. A u stvari šta? Dovi za sebe. Zbog čega? Zato što on zna da ima jedan melek. Melek, pazite, melek koga je Allah zadužio da na tvoju dovu govori amin i tebi. Amin i tebi. Jel tako? Ili ono što sam ja vidio, recimo, nakon dersa kod nekog velikog učenjaka ili daje. Znali bi ljudi prići i tom učenjaku bi rekli dovi za mene. Za to i to. Obećaj mi da ćeš dobiti za mene za to i to. Jel' tako? Zbog čega? Zato što on zna da je taj učenjak hajirli insan. I kao što kaže Allah Đelešanuhu u prijevodu značenja, da se Allaha najviše boje, da su mu najbliži ko? Učevni. Dakle, veća je šansa da se dova primi tom učenog nego njemu. Pa kad ti učenjak kaže da će to uraditi, jel tako? Subhanallah, tebi bude lako. I pazite, mi ne govorimo, ovo je dozvoljena traženja, dozvoljeno traženje da neko uči dovu za tebe. Jer su ti ljudi živi. Jer su ti ljudi živi. Ti ne tražiš od mrtvog. Kao što to rade sufije. Jel tako? Kao što to rade sufije. Oni dođu kod mrtvog nekog koji je bio dobar, prije bio poznat u svojoj biografiji kao dobar, dođu kod mrtvog i oko tog kabura čine ibadet misleći da će taj prenijet taj ibadet. Ovo je zabranjeno. Jer je to širk. A ovo ti ne tražiš od njega, ne daješ tome čovjeku neko posebno mjesto. Ne činiš mu ibadet kao što danas također sufije i sufijski šejhovi. Imali ste priliku da vidite možda na nekim snimcima, dođe murid i čini seđdu pred noge ovom sufi. I to je zabranjeno. Ali nije zabranjeno da ti tražiš od insana za kojeg znaš da je hajirli, da moli Allaha za tebe. To nije dozvoljeno. I ovo je u sunnetu, moćete da nađete koliko hoćete primjera. Zar nije sahabika radijallahu ta'ala anha,
koja je bolovala od padavice, epilepsije, došla poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekla, zamoli svoga gospodara da mi otkloni ovu bolest. Pa šta je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Rekao, imaš šansu, da li da molim Allaha tebi za džennet, a na ovu bolest da saburaš ili da dovim za ovu bolest. Pa je ona rekla, dovi Allahu za dženneta, ja ću na ovu bolest osaburati. Ali ona došla da traži kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi ima Muslim, govorio o 70.000 pripadnika njegovog ummeta koji će ući u džennet direktno, bez polaganja računa. Došao je jedan ashab koji se zvao Ukaša i kaže, o Allaho poslaniče, dovi, moli Allaha da budem jedan od njih. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, gospodaru, učini ga jednim od njih. Onda se javlja drugi ashab. Kaže, Allaho poslaniče, moli Allaha da ja budem od njih. Kaže, Allaho poslaniče, sallallahu alejhi ve sellem, pretekao te Ukaša. A to imala jedno mjesto i dovi. Zatim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio čovjeka koji je bio živ u njegovo vrijeme. Zvao se Uvejs el-Karni, ali je živio u Jemenu. Nije vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nije vidio i zato ga ubrajaju od tabiina, ali je vidio ashabe. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga opisao u hadisu, jasno, da ima od rodbine majku koju čini dobročinstvo i da je preživio jednu tešku stomačnu bolest i da je ta stomačna bolest ostavila traga na njegovom stomaku. Kaže, ako vidite tog čovjeka i sretnete tog čovjeka, tražite od njega da uputi dovu Allahu za vas. Dakle, ovo je dozvoljeno. Uvejs el-Karni. Pa je Omer radijallahu ta'ala, a nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nakon smrti Ebu Bekra, kada bi dolazili hadži iz Jemena, stalno pitao za opis ovog čovjeka. Jel tako? I tako iz hadža u hadž, saznao je Omer otprilike o kome se radi. Jel tako? Saznao. I jedne godine, čini mi se da je bila 8. godina njegove vladavine. Ili 8. godine po hidži. Nije bitno. Dolaze hadžije iz Jemena i Omer po svom adetu pita da li je došao čovjek koji je po opisu, dakle čoban koji ima od rodbine samo majku koji je preživio jednu smrtonosnu stomačnu bolest u to vrijeme. Kažu, imamo jednog takvog, došao je, kažu, Omer, gdje je? Kaže, mi smo ga poveli na hadž sa nama u zamjenu da nam čuva stoku i jahalice. Dakle, poveli ga kao slugu. Ti ćeš nama čuvati jahalice, čuvat ćeš nam stoku, a mi ćemo te za uzvrat povesti na hač. Pazite koliko je on imao malo mjesto. Još uvijek nije znao da ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo. Kaže Omer, dovedite mi ga. Dovode ovog Uvejs el-Karnija kod Omera. Sad on misli, jel, halifa, čuo za njega da je on dobar čoban, hoće da mu dadne čobanski posao. Kaže, Omer hoće da vidi da li je on ta, jel, pa ga pita. Koga imaš od... Kaže, imam samo majku koju ih izmetim. Od rodbine. Imam samo majku koju ih izmetim. A čim se ovaj kaže, čuo stoku. Kaže, Omer, zavrni košulju. Zavrne košulju, tu tragovi od stomačne bolesti. Kaže, Omer, radijallahu ta'ala an, kaže, uputi dovu za Omera. Allah. Uputi Allahu dovu za Omera. Ovaj sad stao, ko sam ja, šta, ko sam ja, uopće ja, čovjek došao kao sluga da čuvam ljudima stoku, da me povedu na hadž, da halifa muslimana traži od mene da dovim. Kaže, onda njemu Omer citira hadis, ili tako? Ali govorim, dakle, da je dozvoljeno muslimanima da kažu živom muslimanu, dovi Allahu za mene. Dovi Allahu za mene. Nije dozvoljeno kao što to rade sufi. E što mislite sad? Da ste sigurni da je taj čovjek bezgrešan. Kao što je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I imate situaciju da dođete sa ličnošću, sa osobom koja je bezgriješna. Bliska Allahu subhanahu wa ta'ala. Ima li takvi danas? Nema od ljudi. Ima li od drugih stvorenja? Ima. Kaže u jednom hadisu, spominjali smo ga, bilježi ga Muslim, o onima koji se sakupe u džami da uče Kur'an. Pa onda se spominju fadileti vrijednosti takve skupine, pa se na kraj kaže i Allah ih spominje
kod onih koji su kod njega, koji su mu bliski. Na koga se ovdje misli? Na meleke. Meleki su Allahova stvorenja, meleci su Allahova stvorenja koja su bliska Allahu subhanahu wa ta'ala. I koja su bezgriješna za razliku od ljudi, ne griješe. La ya'sun Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kaže Allah dželle šanu za njih u suri Tahrim. Oni ne griješe prema Allahu u ničemu što im Allah naredi. I izvršavaju sve ono što im je Allah subhanahu wa ta'ala ostavio za obavezu. Dakle, pazite vi sad da melek, jedan melek dovi za tebe. Kao što smo spomenuli u hadisu kod muslima. Ti doviš za brata muslimana kad si na putovanju, doviš za njega, a melek stoji iznad tvoje glave i kaže amin i tebi, amin i tebi, amin i tebi, a ti odužiš dovu. Što više. Jel' tako? Sad ćemo mi da spomenemo situacija i situacija koji su spomenuti u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada meleki dove za vjernika. Koje su to situacije? Dakle, nađeš se u situaciji da jedno bezgriješno Allahovo stvorenje koje je blisko Allahu dovi za tebe. I traži kod Allaha oprost za tebe. I moli Allaha subhanahu wa ta'ala da ti dadne svako dobro. I moli Allaha subhanahu wa ta'ala da ti primi pokajanje. I moli Allaha subhanahu wa ta'ala da te izvadi iz svake tmine i moralne i fizičke prirode i da te uputi na put svjetla. Kao što kaže Allah dželle šanuhu u Kur'anu, هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات الى النور. Kaže, on je taj uzvišeni koji dovi ili koji vas hvali. Salavat od Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što kaže, kao što se navodi u predaju od Ibn Alija, kojeg šejh Albani ocjenjuje kao vjerodostojnu, kao što stoji u ajetu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Zaista Allah i njegovi meleci donose salavat na koga? Na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta znači salavat? Neke sufije su skontali, otišli toliko daleko da su salavat ili ovaj oblik riječi zamijenili sa namazom. Pa kažu Allah je klanjao dženazu poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Takvi sufija i sufijskih šejhova imate na Balkanu. Imate njihova predavanja u kojima to govore. Da je Allah klanjao dženazu kome? Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ne! Nego kao što stoji u predaji Alije, za koju je šejh Albani rekao da je vjerodostojna, ovdje se misli da Allah upućuje sve hvale na tog čovjeka. A meleki traže oprost za njega kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I u ovom ajetu u kojem Allah Đelešanu kaže, kojeg smo naveli, هو الذي يصلي عليكم وملائكته. On je, Allah je taj koji donosi salavat na vas i njegovi meleki da bi vas izvadili i uputili sa puta tmine ili sa puteva tmine na put svjetla i istine. Ovdje se misli da Allah upućuje hvale vjernicima, a da meleki dove Allahu subhanahu wa ta'ala da oprosti ovim vjernicima. Dakle, mi ćemo ovdje navesti nekoliko situacija, nekoliko dijela koje kada ih vjernik učini iskreno i ispravno, meleki dove za njih. Prvo smo već spomenuli, a to je dova za brata vjernika kada si na putovanju, a brat je odsutan od tebe. Drugo jeste učenje ili podučavanje drugih ljudi hajru. Zbog hadisa kojeg bilježi imam Tirmidi i kaže da je Hasan al-Garib, a šejh Albani kaže da je lanac ovog hadisa dobar.
zaista Allah i njegovi meleki ili meleci i stanovnici nebesa i zemlja, pa čak i mrav iz svoje rupe, pa čak i kit ili ribe, donose salavat na onoga koji učava ljude hajru. Ovdje se, šta se misli ovdje pod hajrom? Na prvom mjestu, koji je najveći hajr? Vjera. Al-jevme akmeltu lekum dinukum wa atmemtu alejkum ni'meti. Kaže Allah Đelešanu suri Al-Ma'ide. Danas sam vam upotpunio vašu vjeru i upotpunio i usavršio svoju blagodat na vama. Koja je to najveća blagodat? Vjera. Drugi hadis. Khairukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Najbolji od vas su oni koji nauče Kur'an i druge podučavaju Kur'anu. Dakle, na prvom mjestu i najveći hajr su oni koji podučavaju ljude vjeri. Pa tako ti koji slušaš ovdje ders, koji slušaš dersove putem interneta ili čitaš dersove putem interneta, koji uzimaš knjige islamske i učiš znanje i redovno obnavljaš svoje znanje, nemoj sjediti i čuvati to znanje za sebe i biti škrtica, nego dadni zekat na to tvoje znanje. Balighu anni walau aya, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Prenesite od mene pa makar jedan ajet. Jedan ajet, jesi naučio jedan ajet? Svi vi ovdje znate više od jednog ajeta. Najmanje sedam. Svi vi znate ovdje Fatihu. Je li tako? Na tebi je da naučiš značenje te Fatihe, tih ajeta i da preneseš drugima. Nije malo kad ti drugome kažeš Elhamdulillahi Rabbil Alamin, hvala Allahu, gospodaru svih svjetova. Pa samo iz ovog ajeta koliko ćete fajdi da izvučete i da ljudima, dovoljno ljudima da kažeš, kad kažeš Alhamdulillahi Rabbil Alamin, pa te pita neko šta znači to. Kažeš hvala Allahu, ti daješ ljudima do znanja da se ti zahvaljuješ Allahu. A on te pita ko je Allah, ti kažeš Rabbil Alamin, gospodar svih svjetova. Pa šta misliš da to neko primi od tebe? Ko nije vjerovao Allaha subhanahu wa ta'ala? Pa dođeš na sudnji dan, a jedan čovjek stoji pored tebe, uputio ga Allah tvojim sebebom. U Saudiji je bio jedan čovjek, radnik običan, iz Bangladeša. Znate, oni radnici koji dođu tu iz tih siromašnih zemalja, oni ne mogu da budu direktori firmi, direktori velikih instituta, inženjeri. Njih stave na najmanje, najniže poslove koje postoje u društvu. Je li tako? I oni nemaju potrebe puno za jezikom. Nauči voda, hrana, pare, plata i ono što je vezano striktno za njegov posao. I tako je jedan musliman, oni su muslimani, hvala Allahu, vjernici, došao i nije puno znao riječi, je li tako? Međutim, radio je na benzinskoj pumpi i stalo jedan inženjer, Nemac, dolazio kod njega da toči gorivo. Jel, pođe, kad god goriva, jel, nestane on kod njega na pumpu i ovaj mu toči gorivo. I ovaj ništa nije znao, ni jednu riječ, niti engleskog, niti... Samo znao to, taj jezik iz Bangladeša, znao malo nešto arapskog. Jel tako? I to arapsko što je znao, znao je onaj lični, nije znao književni. I kad god bi ovaj Nemac, inženjer, nevjernik, kršćanin, došao da napuni gorivo, ovaj bi mu napunio gorivo i kad bi trebao da se pozdravi s njim, kaže Islam Kuwais. I ovako, Islam Kuwais. Jel tako? On je znao tu riječ Islam i Kuwais znači dobar, super. Ništa više on nije znao. I stalo kad bi ovaj Nemac došao da puni kod njega govor, on njemu gorivo kaže Islam Kuwais. I osmije. Odu. Dvije riječi. Jedna neispravna, Kuwais, jel, ulični arapski, a ona prva, Islam, to svi znamo. I Nemac počelo više da ga kopka, šta mi ovaj stalno, šta mu znači ovo, ajde da se raspita, jel. I malo po malo, Islam, Kuwais, Islam je dobar, šta je Islam, počeo se raspito i čovjek primio vjeru. Jel tako? Znači on je znao Islam, Kuwais, to znači sad kad mi izađemo odavde, svakom Švedu, Islam, Kuwais, jel. Islam Kuwais. Tako, možda,
Možda se neko, braćo moje, zapita. Je li tako? Pazite, doći će ljudi na sudnjem danu i kači će ti se za vrat, ti ne poznaješ. Pa ćeš i pitati, šta mi se kačiš na vrat? Kaže, ti si mene vidio jednom, prošao pored njega ulicu, a nisi me obavijestio da sam zalutao, da sam na krivom putu. Kako sad mi da se na neki način opravdamo? Koliko ti danas na poslu vidiš ljudi, a svi će se oni kačiti nama na sudnjem danu. Pa, ne možeš ti sad svakog pojedinca da zaustavljaš Islam Kuvejs, Islam Kuvejs, Islam Kuvejs, jel? Ali šta možeš? Možeš spoljašnjim izgledom da mu daš do znanja ili da mu upadneš u njegov um, da dođe kući i da na Google počne da traži, vidi, ja sam danas vidio jedan sa bijelom kapicom, bradu, dole nogavice, jel, iznad članaka, nikada ovo nisam vidio. Jel tako? I ti si se na neki način indirektno opravdao i pozvao ga u svoju vjeru. Jel tako? A kad ti pođeš ovdje, oblačit farmerke kao što se oblače sad po ulici, jel tako? Farmerke, sve živo, vidi ti se, svaka ti se dlaka vidi koliko se utegnu. Jel tako? Pa se obriješ, pa kravatica, pa friz nakrivo, kao da ti je bila kriva glava bio pijan frizer pa ti napravi frizer. Bolje bi pijan frizer napravio frizuru nego što danas ovi se momci šišaju. Taj katastrofa. Jel, mogao bi sad ja rahat da otvorim frizerski salon i da namlatim pare ovdje, samo uzmem mašinicu i... Jel? To je kada... I izađeš, stid te. Ovako, kad izađeš sa bradom, ko ljudina, dadneš do znanja s poljašnjim izgledom da si ti pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala. Da onaj koji te vidi, da zna da si ti musliman, i da te nije stid svoje vjere i da svojim izgledom i njega pozivaš u islam. Je li tako? Izlazimo ja i moja Hanuma, putovali smo od Malmea do Norčepinga. I sad u Jončepingu izlazimo na jednu pumpu da natočimo gorivo. A tad ono već, oni nacistički napadi ovdje po Evropi se intenzivirali. I sad ja imam bijelu kapicu. A ona nikab. I sad izlazimo iz auta, da uzmemo još nešto u penziku, kaže ona meni, skini tu kapicu, kaže, da ne primijete odmah da si, a ona sa nikabom. Ma ja mogu go ići pored tebe, niko mene neće gledat ću tebe, jel? U nikab. Ali ti svojim izgledom ljude pozivaš u vjeru. Jel tako? A kamoli, jel, što kad podučavaš ljude, pričaš ljudima, ovo sve što čujete ovdje možete bar dvije rečenice da zapamtite, da prinesete u kućanima. I onda zaslužiš da šta? Meleki donose salavat na tebe. Drugo jeste oni, ovih nekoliko sad narednih stvari vezane su za namaz. Posebno namaz u džematu. Oni koji klanjaju u prvom safu na desnoj strani. Prema hadisu kojeg bilježi Ebu Davud od Aiše se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaista Allah i njegovi meleci donose salavat na one koji stoje na desnoj strani u safu. Na desnoj strani u safu, u prvom safu. Zato nije dozvoljeno punoljetni musliman koji je mnogo mlađi, kada dođe u safu, zauzme svoju poziciju. Nije dozvoljeno u džamiji da oni stari imaju svoje mjesto. I da kada neki mlađi dođe i sjedne, dođe onaj stari i udara ga ovako po ramenu, mači se, to je moje mjesto, ja sam ga zauzeo. Ne, u ibadetu nema, u ibadetu, zapamtite ovo pravilo, u ibadetu nema davanje prednosti. U nagradi nema davanje prednosti nikome. Je li jasno, braćo moje? Treće,
jeste klanjati namaz u prvom safu. Hadis bilježi Ahmed i Imam Nesai sa dobrim senedom. Šejh Albani kaže sahih li gajrihi, dobar hadis na osnovu drugih hadisa koji ga podupiru. Zaista Allah i njegovi meleci donose salavat na one koji su u prvom safu. A mujezin, njemu će biti oprošteno onoliko koliko njegov glas može da dopre. Sad ako se uči jezan, vraćamo je, otvorite i prozore slobodno. I teri se koliko možeš. Koliko te glas služi. Znači sve što duše tvoj glas dopre, je li tako? A ovdje švedsko nemoj uključiti mikrofon, to bi ti bio posljednji jezan koji bi proučio prije zatvora. Je li tako? Ali možeš bez mikrofona, otvori malo prozore i ma braće, uči jezan tu, u drugoj sebi, ja ga vamo ne čujem. Tako. Ili što je počelo danas na Balkanu i u Bosni. Ljudi okolo džamije žale se izutra na sabah, kaže ezan i budi. Sa imenom muslimani. Ja sam imao priliku u mom gradu, tako da ljudi se žale i onda dođe hođa i na minimum ono stavi mikro, šta je ovo? I ne čuješ ezan dok ne priđeš, staneš ispod murare, tek ta čuješ ezan. Šta je ovo? Hoćemo li mi da budemo Bosnu da pretvorimo ovdje u Švedsku i Norvešku? Subhanallah. Četvrto ili peto. Ko bude u safu praznine koje su u safu, a on ih bude popunjavao. Zato je bitno, braćo moja, kad se imam okrene i kaže stau stakimu a'tedilu, stau sufufakum terasu suddul halal. Ustanite, ispravite se, ispravite safove i popunite praznine među vama. Da uzmete i da stavite nogu uz nogu, rame uz rame. Da između vas nema praznog prostora. Zato što to djelo, tim djelom slijediš na prvom mjestu poslanika sallallahu alaihi wasallam i njegove ashabe, a na drugom mjestu Allah je zadužio meleke i dove tebi za oprost. Kada to uradiš. Ovaj hadis bilježi Imam Ahmed ibn Mađe, ibn Huzejme, ibn Hibban i Hakim. Po šartu muslima. Dakle, šejh Albani kaže da je Hasanu sahih. Znači, braćo moja, nije ovo mala stvar. I kad neko ne upotpuni safove na džumi namazu ili na nekom drugom farz namazu, nemojte da čekate vi da neko drugi prođe po 2-3 minuta dok neko, vi uđite, pređite iz vašeg safa u taj saf, jer si upotpunio saf i zaslužio si ovo. Je li tako? Zaslužio si da u tom namazu jedan melek ili više njih dove Allahu subhanahu wa ta'ala tebi za oprost. Zatim onaj koji dođe u džamiji ranije i čeka namaz u džamiji. Svo vrijeme dok čeka namaz u džamiji sa ovim nijetom, meleki donose salavat na njega, to znači traže kod Allaha subhanahu wa ta'ala oprost. وتصلي الملائكة عليه ما دام في مجلسه الذي يصلي فيه يقولون اللهم اغفر له اللهم ارحمه اللهم تب عليه ما لم يؤذ فيه أو يحدث فيه. Kaže i tada Allah dželle šanu, dakle ovekili opunomoći meleki koji će donositi salavat na njega sve dok bude sjedio na tom mjestu na kome je klanjao i na kome čeka da se klanja namaz.
i kažu, govore, gospodaru naš, oprosti mu, gospodaru naš, smiluj mu se, gospodaru naš, primi njegovo pokajanje. I šejh Albani za ovaj hadis kaže da je sahih. Zatim, ustajanje i jedenje na sehuru. Kad čovjek hoće da posti, sehur. Ima to ljudi koji, je li dozvoljeno čovjeku da ne ustane na sehur, da nanijeti na večer i da posti taj dan? Ispravan post. Ali ako ustane na sehur i pojede ili popije nešto, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, makar gutljaj vode, onda je zaslužio da meleki, da Allah i meleki donose salavat na njih. Ovaj hadis bilježi Tabarani i Ibn Hibban od Ibn Omera, a kaže šejh Albani Hasanu Sahih. Posjeta, sljedeće je posjeta bolesniku. Hadis kojeg bilježi Imam Hakim, Ibn Hibban u svom sahihu također. I kaže šejh Albani da je sahih. Nema tog muslimana koji posjeti drugog muslimana dok je bolestan, osim da Allah subhanahu wa ta'ala njemu pošalje 70.000 meleka koji donose salavat na njega u jednom satu tokom dana, sve dok ne padne noć. Ili u jednom, u bilo kojem satu noći, sve dok ne padne dan. Dakle, 70.000 meleka. Na tebi je samo da saznaš gdje je musliman bolestan i da odeš da ga posjetiš. 70.000 meleka moli Allaha tebi za oprost. Pazite koja je to Allahova dželešanuhu blagodat. I zadnje jeste ono što je šejh Safet držao na posljednjem druženju u Jončepingu, oni koji donose salavat na poslanika Muhameda sallallahu alaihi wa sallam. Zato kad god čujete ime Muhammad ili poslalahu poslanik ili Allahov vjerovjesnik, recite sallallahu alaihi wa sallam. Neka je na njega Allahu mir i blagoslov. Ili iščista mira, Allahuma salli ala Muhammedi wa ala Muhammedi. Kama salajte ala Ibrahim, ala Ibrahim, inneke hamidu međid. Donosite se što više salavata na poslanika sallam. Zato što kaže poslanik sallam, nema toga roba koji donosi salavat na mene, osim da Allah dželešanuhu dadne meleke koji donose salavat na njega, sve dok on donosi salavat na mene. Zato kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, recite, donosite salavat na mene i činite to što više. Ovaj hadis bilježi Imam Ahmed u svom usnedu, a šejh Albani kaže sahih mursal. Dakle, ovo su sve trenuci, sve su ovo djela kojima ti zaslužuješ dovu meleka za tebe. Zato nemojte propuštati. Ćemo li ponoviti na brzaka? Ajmo, prvo, ko je? Dakle, da doviš za brata muslimana kad si na putu, a on je odsutan od tebe. Drugo, da podučavaš druge vjeri. Treće, koji klanjaju u prvom safu na desnoj strani. Dalje, koji klanjaju u prvom safu. Dalje, koji upotpunjavaju praznine u safu. Dalje, koji dođu u džamiju i čekaju namaz. Dalje, dakle, jedenje na sehur, ustajanje na sehur. Dalje, posjeta bolesnika muslimana i na kraju salavat na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Molim Allah dželešanuhu da spusti svoj salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, a i da nas uputi na djela koja kada budemo činili zaslužit ćemo da Allahova bezgrešna i bliska njemu stvorenja donose salavat na nas. Amin ya rabbal alamin, wa akhiru du'ana, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu, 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 Allah, Allah.